Odlikaši Vojvodine savladali su radnički sa 3:1 u prvom polufinalnom meču za Kup Srbije odigranom u maloj sali Spensa. Šef stručnog štaba Novosađana Siniša Gavrančić rekao je da je ova utakmica bila veoma važna, ali i da se sada treba fokusirati na revanš koji je na programu 16. februara. U slučaju da protivnici imaju po jednu pobedu, finalistu će odrediti bolji set količnik iz odigranih utakmica, odnosno bolji poen količnik iz svake utakmice pojedinačno ukoliko je set količnik iz. U slučaju da ni na taj način ne bude mogao biti određen finalista, konačnog pobednika odredit će dodatni zlatni set.